Srdačno vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Od vijesti koje su obilježile ovu sedmicu izdvajamo. Obilježena 29. godišnjica masakra na Tuzlanskoj kapiji. To je dan kada su najbliži roditelji i porodice izgubili svoje najvoljenije. Roditelji stradalih na kapiji nadaju se da njihova djeca neće biti zaboravljena. Ubistvo žene i djece u Tuzli potreslo Bosnu i Hercegovinu. Osumnjičeni počinio suicid. Žena je imala veći broj povreda u predjelu glave, vrata, lica i na nekim drugim dijelovima tijela koje su nanesene i oštrim i tupim dijelom sjekire, što je izazvalo dakle smrt kod ove žene. U UN-u usvojena rezolucija o genocidu u Srebrenici. Svih 13 jedinica lokalne samouprave dobile sredstva za opremanje i nabavku opreme za civilnu zaštitu. Usavršavamo, opremamo, podmlađujemo znači, strukture i spremni smo u svakom momentu. I ovo je veliki dan i za lokalne zajednice, pogotovo i male lokalne zajednice. Fudbaleri Slobode na Tušnju dočekuju nogometni klub Bratstvo iz Gračanice. Vraćamo se brzo. Moje ime je Selma Jatić, a vi pratite pregled sedmice. U Tuzlanskom kantonu je dan žalosti u znak sjećanja na stradanje Tuzlanske mladosti 25. maja 1995. godine. Granatom ispaljenom sa Ozrena na okupljalište mladih ubijena je 71 osoba, a više od 150 je ranjeno. Osuđenik za ovaj zločin je na slobodi u susjednoj Srbiji. Građani Tuzle i Tuzlanskog kantona i predstavnici vlasti odali su počast nevino stradalim. Skoro 30 punih godina je prošlo od masakra na kapiji. Na mjestu stradanja i danas tišina i bol. Ovi mladi nikada neće biti zaboravljeni. To su i danas pokazali građani Tuzle i brojne delegacije odavanjem počasti na mjestu stradanja. To je dan kada su najbliži roditelji i porodice izgubili svoje najvoljenije, svoje najmilije i mislim da je čutnja danas najbolji odgovor na sva pitanja. Mladi su tog 25. maja 1995. trebali slaviti svoj dan i život, a sada je ovaj datum simbol boli. Te noći je ubijena 71 mlada osoba i ranjeno više od 150. Za masakr na kapiji pred sudom Bosne i Hercegovine jedino je osuđen Novak Đukić na kaznu zatvora od 25 godina. U februaru 2014. godine pušten je iz zatvora jer je Ustavni sud ukinuo presudu. Državni sud je sredinom te godine smanjio kaznu na 20 godina, a u međuvremenu je Đukić pobjegao u Srbiju. Susjedna zemlja ga do danas nije isporučila na izdržavanje kazne. Kad govorite o procesuiranju, ljudi koji su optuženi, koji su osuđeni, mislim da treba svako da odgovara za ono svoje nedjelo koje je učinio. Naravno i ratni zločinac Đukić mora da odgovara za to što je uradio, što je naredio i ne samo on, već svaka osoba u državi Bosni i Hercegovini mora odgovara za to. To su vam ta čuvena priča o konsenzusu, političkoj korektnosti, saradnji. Ok, sve to treba, ali na nekim stvarima kao što je Đukić, kao što je Kapija, kao što je Srebrenica, kao što je masa stvari, nažalost, vezana za tragediju i ovih ljudi i ovih prostora, tu nema konsenzusa. O čemu da postižemo konsenzus? Oko čega da se dogovaramo? Oko toga šta ćemo s Đukićem? Čovjek je zločinac i treba da bude u zatvoru. Masakr na kapiji ne smije biti zaboravljen, poručili su svi prisutni, jer budućnosti nema bez pravde i stalnog podsjećanja na masakr i zločince. Poruka je da ne smijemo zaboraviti, da moramo se svaku godinu i svaka generacija boriti za istinu i pravdu. Mi, nažalost, nemamo sagovornika na temu odgovornosti za ovo što je počinjeno. Ne samo
na kapiji nego širom Bosne i Hercegovine. Vidjeli ste ponašanje zvaničnog Beograda prije nekoliko dana, ali ne trebamo odustati. Prije svega zbog žrtava, onda zbog novih generacija. Moramo sačekati da dođu odgovorni lideri i odgovorne generacije. Kao što to bude svake godine, i večeras će se sa Tuzlanske kapije u tačno 20 sati i 55 minuta oglasiti sirene u znak sjećanja na trenutak kada je 25. maja 1995. godine granata sa Ozrena prekinula 71 mladi život. 25. maj za roditelje ubijenih na Tuzlanskoj kapiji iz godine u godinu sve je tužniji. Bol postaje još jača kada naviru sjećanja, a teret nepravde, jer za ubistvo njihove djece niko nije odgovarao, postaje pretežak. Na današnji dan 1995. godine, 5 minuta do 9, ispaljena je agresorska granata sa planine Ozren, koja je pogodila okupljalište mladih u centru Tuzli. Samo jedan projektil zavio je Tuzlu u vječnu tamu. Tu noć život je izgubio i Almir, a njegova sestra i dan danas traži pravdu. Pa koju poruku? Evo 29 godine šaljemo istu poruku. Znači, osuđeni Novak Đukić je pobjegao. To je kukavički, znači daleko kukavički. On se nije ponio kao oficir, kao vojnik. Trebao je sačka i časno da odsluži svoju kaznu. On je ubio mladost, ubio je nedužne i mi nemamo šta. Znači, razočarani smo jako. Osuđen je, otišao je, štiti ga Srbija, tako da ja nemam riječi. Na Slanu banju došao je i Adnan, koji je svoje ime dobio po bratu. Kaže da su mu oduvijek pričali o njegovoj sreći i veselju, kako je njegov brat ostavljao pozitivne dojmove na sve prijatelje, komšije i poznanike. Danas Adnan je odrasla osoba, ali ga boli što odgovorni i dalje nisu iza rešetaka. Stagnacija tužilaštva koje nije podijelo neke mjere koje je trebalo na vrijeme i tu sve također igra politička mjera na kojoj se ne može baš mnogo utjecati iz prostog razloga što tenzije se dižu. Način razgovora je sasvim kompletan kakav je trebao da bude na razini diplomatije i to sve može uračunati nazad na, kako bi rekao, opet tu stagnaciju i tužilaštva i sudstva i internacionalnog prava koje je sasvim, hajde kažem, ne mogu reći zaboravilo, nego nalazi su problemu koji ne može da riješi, jer imate tri strane koje se mogu jednostavno dogovoriti kako je šta proteklo, kako je se to desilo, da li će se opet desiti čak, tu je veliki problem. I Aida je razočarana u tužilaštvo. Protekle tri decenije prošle su u uzaludnom čekanju, a svaka nada se gubi. Kad nešto čekate 29 godina, onda izgubite svaku nadu. Šta da kažem, ja posle 29 godina. Oni da su htjeli nešto učiniti, učinili bi do sada. Tako da, slabo. Sjećanje na svoju mladost nastavit će nositi Tuzla i njeni građani, jer 71 poginula osoba i više od 150 ranjenih nikada ne smiju biti zaboravljeni. Tuzla je u ovoj sedmici imala još jedan dan žalosti i to zbog trostrukog ubistva Amele Čičkušić i njeno dvoje djece u dobi od 9 i 2 godine. Okrutnost zločina i dokazi istrage koji upućuju na to da ga je počinio član porodice, otac i suprug, uvukli su strah, nevjericu i neizlječivu bol cijelom gradu, državi i regionu. Mujaga Čičkušić, osumnjičeni za ubistvo supruge Amele i njihovo dvoje djece, počinio je samoubistvo, te će ovaj zločin barem pred pravosudnim institucijama ostati nekažnjen. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona objavilo je preliminarne rezultate obdukcije ubijene 34-godišnje žene. Iz tužilaštva su kazali da zbog okrutnosti, bezobzirnosti pri izvršenju ovih ubistava, nikakve detalje ne mogu iznositi u javnost kada su u pitanju djeca. Mi raspolažemo preliminarnim rezultatima obdukcije koji su nama saopšteni za sada usmeno, jer očekujemo dostavljanje pismenog nalaza vještaka sudske medicine. Žena je imala veći broj povreda u predjelu glave, vrata, lica i na nekim drugim dijelovima tijela.
koje su nanesene i oštrim i tupim dijelom sjekire, što je izazvalo dakle smrt kod ove žene. Ono što moram napomenuti, u skladu sa odredbama zakona o zaštiti i postupanju sa djecom i maloljetnicima u krivičnom postupku, ovo tužilaštvo neće i ne smije i ne može iznositi bilo kakve informacije i činjenice koje su utvrđene vezano za usmrćenu djecu. Sve upućuje na to ko je izvršilac ovog krivičnog djela, osoba koja je počinila samoubistvo, ali sačekat ćemo zaista. Do objavljivanja takve informacije mi moramo sačekati da nam Federalna uprava policije dostavi i biološko vještačenje i DNK analizu i da se provedu neke druge istražne radnje. Dan dženaze Amele Čičkušić i njeno dvoje djece grad Tuzla proglasio je danom žalosti. Osnovna škola Novi Grad, koju je pohađalo devetogodišnje dijete, upriličila je komemoraciju ubijenom dječaku, od koga su se oprostili školski drugari i učiteljice, dok je komemoracija za majku Amelu upriličena u Univerzitetskom kliničkom centru, čija je uposlenica bila. Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je u srijedu rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Nakon rasprave koja je počela u 16 sati po centralnoevropskom vremenu, a koju su otvorili predstavnici Njemačke, države su pristupile glasanju te su usvojile rezoluciju sa 84 glasa za. Protiv je glasalo 19 zemalja, a suzdržano je bilo 68 zemalja. Ovim činom Generalna skupština Ujedinjenih nacija napravila je historijsku odluku koja će prvenstveno biti od velikog značaja za sve porodice žrtava genocida u Srebrenici. Građani Tuzlanskog kantona godinama su u strahu od obilnih kišnih padavina koje prijete plavljenjem zemljišta i pokretanjem klizišta. No kako bi se osjećali što sigurnije, kantonalna uprava civilne zaštite kontinuirano ulaže sredstva za nabavku opreme u svim jedinicama lokalne samouprave. To će, kako kažu, doprinijeti bržem reagovanju u situacijama prirodnih nepogoda. Nakon poplava koje su u maju 2014. godine pogodile Tuzlanski kanton, građani su svake godine u strahu da ih ne zadesi isto. Od tada do danas rađeno je mnogo kako se taj scenario ne bi ponovio. Danas, 10 godina poslije, iz kantonalne uprave civilne zaštite kažu da građani mogu biti sigurni ukoliko dođe do poplava ili drugih prirodnih nepogoda. Razlog tome je, kako navode, ulaganje u nabavku nove opreme za sve jedinice lokalne samouprave. Tako da u svakom momentu možemo odgovoriti zahtjevima prilikom pojave bilo kakvih nesreća ili prirodnih ili izazvanih ljudskim faktorom. Znači, dokazali smo da smo spremni to raditi. Usavršavamo, opremamo, podmlađujemo znači, strukture i spremni smo u svakom momentu. I ovo je veliki dan i za lokalne zajednice, pogotovo male lokalne zajednice. To je potvrdio i načelnik Čelića. S obzirom na to da je ova lokalna zajednica jedna od onih koja je u proteklom periodu pretrpjela najviše štete, sredstva koja su dobili za novu opremu ulijevaju im sigurnost za naredni period. Mi smo dobili danas finansijska sredstva u iznosu od 105.600 konvertibilnih maraka. Mi ćemo ova finansijska sredstva usmjeriti za opremanje civilne zaštite, to jest kupovinu jednog bagera, s obzirom da evo Čelić, znate u zadnje vrijeme da su vremenske nepogode, pogotovo te poplave, i smatram da nam je to u momentu najpotrebnije. Prirodne nepogode nisu zaobišle ni veće gradove kao što je Tuzla. Osim poplava, opasnost su i klizišta koja ugrožavaju stambene i pomoćne objekte, saobraćajnice i vodotoke. Kako bi preduprijedili ovakve situacije i obezbijedili sigurnost građanima, grad Tuzla odlučio se za nabavku novog kamiona. Grad Tuzla je planirao da sa ovih 66.000 zapravo sufinansira nabavku jednog rabljenog kiper kamiona sa kranom za potrebe mješavite specijalizirane jedinice za hitne intervencije. Ove godine svih 13 jedinica lokalne samouprave dobile su sredstva za opremanje i nabavku opreme za civilnu zaštitu kako bi uspješno odgovorile u situacijama prirodnih nepogoda. Prvi korak je načinjen, odnosno ugovori su potpisani. Također prvi put je potpisani sporazum o uzajamnoj podršci, odnosno da se svaka općina ili grad može u slučaju potrebe odazvati drugima.
Fudbaleri Slobode u nedjelju u 17.30 na Tušnju dočekuju nogometni klub Bratstvo iz Gračanice. Crveno-crni su nakon tri remija u posljednje tri utakmice na 4 boda razlike od direktnog konkurenta za ulazak u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Kada je riječ o narednom protivniku, ekipa Bratstva se trenutno nalazi na 3. poziciji na tabeli. Iz tabora crveno-crnih navode da će na terenu nedjelju istrčati svi igrači, osim kartoniranih Muminovića i Dervišagića. Iako smo prethodne dvije utakmice igrali smo dobro, nemamo krizu igre, samo nismo uspjeli da realizujemo tu dobru igru, da te naše šanse pretvorimo u golove. To nas nije pokolebalo i dalje vjerujemo u sebe i dalje vjerujemo da ćemo te situacije koje budemo stvorili u budućnosti uspjeti da pretvorimo u golove i da ćemo uspjeti da zabilježimo 3 boda koja su nam u ovoj utakmici protiv Bratstva od izuzetnog značaja. Primakli smo se kraju, došli smo na korak do našeg cilja i moramo biti svjesni toga i moramo tu pobjedu zgrabiti i, kažem još jednom, uradovati naše navijače i mirno ući tu završnu zadnja dva kola da što mirnije dočekamo finiš sezone. Što se tiče slačionice, atmosfera je stvarno kao i prvog dana i od prvog kola na jednom vrhunskom nivou. Momci su maksimalno fokusirani i predani radu i dajemo sve od sebe i tako ćemo i nastaviti. U nastavku slijedi informacija o planskim isključenjima električne energije u Tuzlanskom kantonu. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 26.5. nedjelja na području općine Kalesija u naseljima Tojšići, Kikači, Babina Luka, Vukovje Gornje, Vukovje Donje, Međaš, Petrovice, Bukvari, Lipovice, Meškovići, Gornji Rajinci, Donji Rajinci. Zatez i Jeginov lug u vremenu od 10 do 10.30 i od 13.13 do 14 sati. 27.5. ponedjeljak na području grada Tuzla u ulicama Tušanj, Murata Priganice, Đape i Rovine u vremenu od 8.30 do 10.30. Grada Gradačac u naseljima Kerep Osinjaci, Kerep Fazlići, Srnice Donje, Gušte, Vučkovci, Ormanica i Hrgovi Donji u vremenu od 9 do 12 sati. Općine Kalesija u naseljima Tojšići, Kikači, Babina Luka, Vukovje Gornje, Vukovje Donje, Međaš, Petrovice, Bukvari, Lipovice, Meškovići, Gornji Rajinci, Donji Rajinci, Zatesi Jeginov lug u vremenu od 8.30 do 16 sati. Grada Srebrenik, u dijelu naselja Rapatnica Luka kod Solozama u vremenu od 9 do 12 sati, u naselju Omerbašići u vremenu od 12 do 15 sati. Pratili ste pregled sedmice. Više vijesti potražite na portalu rtvslon.ba kao i na profilu RTV Slon na društvenim mrežama. Pregled sedmice možete pratiti svake subote od 18.30. Hvala vam za pažnju i do gledanja.